Modne predmete studija Maruška karakterišu vrhunski kvalitet i izrada. Najfinija italijanska svila, slikani unikatni motivi i jedinstvena ručna završna obrada učinili su Marušku liderom u ovoj oblasti na srpskom i evropskom tržištu. Marame, ešarpe i kravate sa njenim potpisom danas su i neizostavni deo uniformi i reprezentacija u najpoznatijim i najvećim srpskim kompanijama i finansijskim kućama. A zahvaljujući partnerstvu sa Olimpijskim komitetom Srbije stići će i do predstavnika Organizacionog komiteta olimpijskih igara, zvaničnika Međunarodnog olimpijskog komiteta i do čelnika komiteta drugih država. Pošto smo mi lider u proizvodnji poklona u Srbiji, posebnih poklona za posebne događaje, imali smo veliku čast da nas Olimpijski komitet izabere da budemo sponzori, to jest partneri od Londona do Rija. I tako da smo mi i ove godine napravili jednu posebnu priču koju smo zajedno dizajnirali sa timom dizajnera Olimpijskog komiteta i sa našim dizajnerskim timom. Smo napravili poklone koje je naš Olimpijski komitet, to je ceo tim olimpijski, poneo zajedno sa njima u Rio, koji će značajnim ljudima i delegacijama pokloniti nešto što je posebno i drugačije iz Srbije. Mi smo 4 godine partner olimpijskog tima Srbije i naravno svake godine prilikom različitih događaja mi smo imali obavezu da sve poklone koje će darivati Olimpijski komitet radimo mi. Tako da smo zaista bili srećni i ponosni što bukvalno najvažnije svetske ličnosti s kojima se olimpijski tim sretao su dobili naše poklone. Zvanična kravata i marama Olimpijskog komiteta Srbije izrađene su po specijalnom dizajnu. Uz međusobnu saradnju smo došli do zajedničkog dizajna i zajedničkog predloga za marame i ešarpe. Dakle, koristili smo boje zastave Srbije, plavu, belu i crvenu, i to smo pokušali da ekspresujemo kroz različite ornamente i na toj samoj ešarpi i marami da bude određena priča koja prezentuje i reprezentuje naš olimpijski tim. Svakako smo ponosni što smo pomogli i doprineli našim sportistima i našem olimpijskom timu Srbije i naravno drago nam je da izađemo u susret i da maksimalno podržimo naš tim u Riju kao i u daljim sledećim olimpijskim igrama. Proizvodi studija Maruška su zajedno sa srpskim sportistima i Olimpijskim komitetom stigli do Brazila, a modni predmeti ovog porodičnog preduzeća su do sada kao poklon u raznim prilikama uručivani Vladimiru Putinu, Angeli Merkel, Hillary Clinton, kraljici Elizabeti II, mnogim ambasadorima i drugim značajnim svetskim ličnostima.